Za Žagar, znači Savigar Marković, pa sa brojem 12 Bojan Bakić, greše gosti, ispala je tamo lopta Sokoloviću, Sekuliću, izvinite. Sokolović organizuje novi napad Spartaka. Rakolić, Sokolović, 2-2 sa prvom, sada ima miss match, tako su to iskoristili. Odmah se iz pika otvorio i spustio pod obruč Kulja, a Živković je napravio, bio primoran da napravio ličnu grešku. Gosti su iskoristili bonus. Kulja, Sokolović za tri, nema problema, dobar je skok tamo sa brojem 12 Bakić. Bakić, pa nije se usudio da šutira. Živković primorao je Prlju da napravi prvu ličnu grešku. Treća timska lična greška Spartaka. 3 minuta 21 sekunda do kraja prve četvrtine. Lepa prednost i dalje za goste iz Inđije. Ognjanović i Prlja. Spušteno, pa pogrešeno. Pogrešuje sa brojem 12 Bojan Bakić. Dakle, lauku za Spartak. Bakić je u igru Danilović, Sokolović, Milisavljević. Spodna linija Spartaka za sada zaustavljena. Drakulić. Skok unazad. Nije krema. Marković sa loptom. Sokolović dobar u odbrani. Ognjanović i Prlja. Prlja na druga lična. Iskusni Ognjanović. On je 83. godište. A Prlja 92. Dakle, 10 godina razlike. I to se vidi. Ognjanović će namočiti visokog igrača Spartaka, a ga se otvoren sam na šutu, ali ne pogađa. Tri trojke šutira, za sada 1-3. Još jednom pokušava Drakulić, ali ne pogađa. Sekulić, dobro se brane domaći. Ognjanović preko ruke pogađa. Come on.
daj da se ja to snimio. Samo da se pakujem bolje.